Nove ekonomske mere, prema zaključku, usmerene su na privredne subjekte koji su ostvarili pravo na direktna davanja u julu ove godine, izuzev velikih pravnih lica. Ovim subjektima u avgustu i septembru biće isplaćena sredstva u visini od 60% direktnih davanja. Također, na državnu pomoć pravo će imati i pravna lica koja su razvrstana kao velika, a koja nisu izgubila to pravo u skladu sa usvojenom uredbom o ublažavanju ekonomskih posljedica nastalih usled bolesti COVID-19. Velika pravna lica, da bi ostvarila pravo, u obavezi su da najkasnije do 15. avgusta dostave lokalnoj poreskoj upravi spisak osoba za koje ostvaruju pravo na uplatu bespovratnih sredstava. Po dostavljanju spiska u avgustu i septembru bit će im isplaćena sredstva u visini od 50% osnovne minimalne neto zarade za mart 2020. godine po prijavljenoj osobi. Za razliku od prethodne državne pomoći, na finansijske pogodnosti će sada pravo imati i privredni subjekti koji su osnovani od 15. marta do 20. jula. Ukoliko se budu prijavili za pomoć, država će im isplatiti sredstva u visini od 120% osnovne minimalne neto zarade za mart ove godine po zaposlenom. Sredstva Vlade Republike Srbije bit će isplaćena na poseban namenski račun kod banke koja vodi račune tih privrednih subjekata. Poslodavci će direktna davanja moći da koriste do 31. oktobra ove godine, nakon čega se namenski računi gase, a neiskorišćena sredstva se vraćaju u budžet Republike Srbije. Prilikom isplate zarada zaposlenima sa namenskog računa, poslodavac mora imati u vidu da se direktna davanja uplaćuju za 2 mjeseca, a da se odlaganje dospeća za plaćanje poreza i doprinosa na zarade, naknade zarada i ličnu zaradu preduzetnika može odložiti za 1 mjesec, i to isključivo za obračunski period avgust 2020. godine. Prema tome, za 2. mjesec rokovi dospeća za plaćanje poreza i doprinosa se ne odlažu, zbog čega je poslodavac u obavezi da iste plati u rokovima koji su propisani odredbama zakona. Za koji obračunski period će poslodavac isplatiti zaradu, naknadu zarade ili ličnu zaradu sa namenskog računa, zavisi od dinamike isplate svakog poslodavca.